Od 39 evidentiranih krivičnih dijela, 14 je iz opšte kriminaliteta, među kojima i jedno ubistvo počinjeno u istočnom Novom Sarajevu, a rasvjetljeno je 8 dijela. Moram istaći da su policijski službenici ove policijske uprave istočno Sarajevo sprovodili druge mjere, pojačane mjere kontrole ili kontrola saobraćaja putem zavedenih akcija. Načelnik sektora kriminalističke policije Nebojša Popović rekao je da koeficijent rasvjetljenosti krivičnih dijela iznosi 78,13%, a po nepoznatom počiniocu 57,14%. Kada je riječ o strukturi kriminaliteta, kaže Popović, najveći broj krivičnih dijela, 32, odnosi se na dijela opšte kriminaliteta, dok su počinjena 3 krivična dijela iz oblasti privrednog kriminaliteta, 3 iz oblasti bezbjednosti saobraćaja i jedno krivično dijelo u vezi sa zloupotrebom opojnih droga. Najveći broj krivičnih dijela, 13, dogodilo se na području policijske stanice Istočno Novo Sarajevo, 8 na području policijske stanice Sokolac, te po 3 na području policijskih stanica Rogatica i Han Pjesak, rekao je Popović. Policijski službenici sektora krim policije i policijske uprave i dalje bilježe značajne rezultate u rasvjetljavanju krivičnog dijela razbojništvo, tako je od strane sektora podnesene su 3 dopune krivičnog dijela nadležnom tužilaštvu protiv 7 lica, zbog postojanja osnova sumnje da su u periodu od juna 2010. do današnjeg dana na našem području počinili 5 krivičnih djela, od kojih su 4 krivična djela razbojništvo i jedno je krivično djelo teška krađa. Objekti napada prilikom izvršenja ovih krivičnih djela u 3 slučaja su bile benzinske pumpe, a u 2 putnička motorna vozila. Ovih 7 lica prilikom izvršenja navedenih djela pribavili su protivpravnu imovinsku korist u iznosu preko 150.000 konvertibilnih maraka. U toku maja na području koje pokriva policijska uprava Istočno Sarajevo registrovano je jedno samoubistvo na Palama, 16 narušavanja javnog reda i mira kao i 7 požara. Nije bilo evidentiranih narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. Narušavanje javnog reda i mira se dešavaju najčešće tuča i fizički napad, zatim ide vređanje, prijetnja, držanje opasnih životinja bez nadzora i slično. Najčešće se narušavanje javnog reda i mira dešavaju na području istočnog Novog Sarajeva i istočne Liđe, zatim idu Pale, Sokolac, a onda Han Pjesak, a zatim ide Rogatica, Patonovo. Šehovac kaže da se u maju dogodilo 68 saobraćajnih nezgoda, odnosno 6,25% više nego u istom periodu prošle godine, dok se od početka godine do kraja maja nije dogodila ni jedna saobraćajna nezgoda sa smrtnom posljedicom.